Gradska uprava i u ove godine nastavit će sa ulaganjima u uređenje vodotokova. Za ove namene iz budžeta je izdvojeno 5 miliona dinara, kaže Sreten Savov, koordinator Gradskog štaba za vanredne situacije. Operativnim planom odbrane od poplava za vode drugog reda za 2020. godinu predviđeni su radovi, to je na prethodnoj skupštini usvojeno, Izvorski potok komplet od sela do Nišave, Poljska Ržana, stari put za Držinu kod mosta, Bistrica, Rasnička reka i Sukovski potok. U Sukovskom potoku je prošle godine došlo do izlivanja vode zbog nesavesnosti jednog građanina, ali svejedno treba taj potok očistiti redovnim održavanjem. 5 miliona dinara, postupak javne nabavke je pokrenut odmah nakon usvajanja na sednici Skupštine, tako da je taj postupak negde do početka aprila ili sredine aprila otvoren. I ujedno pozivamo sve zainteresovane izvođače radova da otvore sajt grada Pirota, javne nabavke i da, ako imaju mogućnosti, da apliciraju za javne nabavke na održavanju kanala. Savov napominje da je neophodan i savesni odnos građana prema životnoj sredini, to znači da kanali i rečice ne treba da služe da se u njima odlaže otpad. Godinama unazad, uz pomoć naravno medija, udruženja građana, lokalna samouprava radi na tome da se stekne svest, da se ne baca smeće na otvorenom uopšte. Znači, zaštita životne sredine polako postaje prioritet zajedno sa ostalim obavezama koje imamo kao građani, a to je da ne bacamo smeće na javnim površinama, a naročito ne u kanalima koje služe za odvod vode, a koje mogu da budu opasne po stanovništvo. To je jedna stvar, postignut je napredak, ali treba još raditi na tome. Redovno održavanje je već evo zadnjih 10 ili više godina, 12, od onih poplava 2007. godine. Intenzivno iz godine u godinu se radi na redovnom održavanju svih kanala, kao i izgradnji hidrotehničkih objekata, evo kanal Rogoz, koji se uređuje tako da bude to jedno stalno rešenje u narednom periodu. Operativni plan odbrane od poplava za vode drugog reda za ovu godinu usvojen je na nedavno održanoj sednici Gradske skupštine.